Posle dve titule prvaka države, osvojenog kupa i 8 godina igranja u evropskim takmičenjima, odbojkaši Radničkog naredne sezone neće nastupiti na međunarodnoj sceni. Klub je bio prinuđen na ovu odluku, iako je kao četvrtoplasirani tim u domaćem prvenstvu izborio nastup u Challenge kupu. Radnički ove godine odustaje od tog pomenutog takmičenja iz razloga financija. Dosta je teška finansijska situacija, to takmičenje je jako skupo, iziskuje dosta napora i dosta financija i ove godine smatramo da nismo u mogućnosti da na pravi način adekvatno odgovorimo tom takmičenju, jer bi sigurno imali velikih problema i u daljem finansiranju i u samom našem ligaškom prvenstvu. Već sada je izvesno da će Radnički naredne sezone igrati u znatno izmenjenom sastavu. Ekipu su napustili korektor Uglješa Ilić i libero Srđan Pantelić, koji karijeru nastavljaju u Rumuniji, dok je Lazar Ćirović otišao u Budansku rivijeru. Spisak odlazaka nije gotov, plate kasne nekoliko meseci, pa dosta igrača traži raskid ugovora i angažman u inostranstvu. Mi smo prinuđeni da sljedeće godine ubacimo u prvi tim 3-4 momka iz juniorske selekcije, koje ove godine dosta dobro pokazala dosta dobre rezultate. Samim tim će ti mladi igrači dobiti šansu, a što se tiče dovođenja nekih kvalitetnijih igrača i nekih kvalitetnijih pojačanja, upravni odbor će na kraju dati svoj konačan stav i to sve će biti u zavisnosti od same finansijske situacije. Rukovodstvo Radničkog imaće dovoljno vremena za rešavanje problema i formiranje tima, pošto će domaće prvenstvo početi tek u oktobru. Okupljanje je zakazano za prvu polovinu avgusta, kada će odbojkaši početi pripreme za narednu sezonu.